Bijeljinsko udruženje Zvon organizovalo je promociju na kojoj je skrenuta pažnja na važnost kupovine domaćih proizvoda, jer na taj način otvara se mogućnost otvaranja novih radnih mjesta, ali ujedno iskoristili su priliku da putem medija skrenu pažnju svim potrošačima na njihova prava. Oni se nama obraćaju, naravno, pod uslovom da mogu da ispune sve one predviđene elemente, mi im pomažemo. I mogu vam reći da otprilike u 90% slučajeva što su nam se potrošači do sad obraćali, uspjeli smo da im riješimo u njihovu korist, da ostvare svoja prava. Isto tako, osim uputstva za potrošača, udruženje obraća pažnju i na edukovanje samih trgovaca u vezi njihovih zakonskih dužnosti prema kupcima. A ta edukacija proizilazi na osnovu najčešćih primjedbi od strane potrošača, a koja su proslijeđena na adresu udruženja Zvona. Imali smo radionice i sa trgovcima iz ovih tržnih centara, a jednim dijelom smo radili i sa učenicima srednjih škola, fakulteta, i to smo organizovali kvizove. Posle toga vam mogu reći da je broj primjedbi bio relativno manji nego li što je ranije. Žalili su se na mogućnost zamjene proizvoda, na nekvalitetne proizvode itd. Osim što su obilježili Međunarodni dan potrošača 15. mart, udruženje Zvono je svečanom dodjelom priznanja ustanovama i preduzećima sa kojima su ostvarili dugogodišnju saradnju obilježili 10 godina rada. A jedna od nagrađenih ustanova je i Srednjoškolski centar Vuk Stefanović Karadžić u Loparama. Naši učenici su pretprošle godine osvojili prvo mjesto na takmičenju iz poznavanja zakona o potrošačima koji je donesen na nivou Republike Srpske. I ta saradnja već traje i nastavit će se i u buduće. Osim svečanog dijela u sklopu obilježavanja Međunarodnog dana potrošača, organizovana je promocija usluga i proizvoda bijeljinskih firmi sa kojima udruženje potrošača Zvona već duži niz godina uspješno sarađuje.